Reći svima, evo, žao mi je što smo ovdje sačekali ovaj početak finalne utakmice, ali evo, ubjeđen sam da ćemo gledati večeras kvalitetnu utakmicu i da će najbolji pobijediti. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta HNK je turnir i ove godine sponzorisalo, kao što ćemo i u narednim godinama, i ja se nadam da će ove ekipe učestvovati na super turniru koji će biti početkom septembra mjeseca u Konjicu. Želim svima vama da se udobno smjestite i da uživate večerašnju utakmicu. Sretno. Hvala našem generalnom pokrovitelju i predstavniku.